Adelisa Trnčić je odlična učenica, prema riječima njenih nastavnika, podjednako dobra iz svih školskih predmeta. Ipak posebnu ljubav gaji prema tehničkim naukama, a da ima i talenat za njih, pokazala je na takmičenju iz predmeta tehnika i tehnologija. Motivisala sam se neprestanim razvojem tehnologije i htjela sam da idem u korak sa tim. Zbog toga sam i učestvovala na ovom takmičenju i stigla do republičkog nivoa. Na školskom takmičenju sam ostvarila drugo mesto, na opštinskom prvo, okružnom prvo i na republičkom sam uzela treću nagradu. Što se tiče Adelise, ona je izuzetna učenica, što je i pokazala ovim trećim osvojenim mestom u Republici, posebno iz ovako male sredine kao što smo mi iz Brodareva odavde. Pripreme su tekle tim nekim tempom, uzimali smo razne testove sa ostalih republičkih takmičenja, sa školskih i to smo zajedno rješavali i dolazili do ovog uspeha. Ove godine je izbačeno modelovanje iz tehničkog na svu sreću jer mi ne bi bili spremni za taj deo jer nemamo dovoljno uslova. Tako da i ovim apelujem državu da pomogne ovoj školi da se stvore uslovi za modelovanje iz tehnike i tehnologije jer kao što vidite imamo izuzetne učenike i učenice koji su spremni za rad. Odlična učenica je i Hana Planić, sa posebnim sklonostima ka društveno-jezičkim predmetima. Motivisalo me to što mi je srpski od prvog razreda omiljeni predmet i nastavnica se stvarno trudi da nam časovi budu zanimljiviji i da nas interesuje nastava srpskog jezika. Na školskom takmičenju sam bila prvo mesto, na opštinskom treće i na okružnom treće. Nastavit ću i dalje da se takmičim iz srpskog zato što mi je jako zanimljivo i nije teško. Ponosan na takmičarske uspehe svojih đaka, direktor je istakao da je čak 126 učenika i učenica ove škole učestvovalo na opštinskim takmičenjima iz više predmeta, 29 na okružnim, a 12 je osvojilo jedno od prva tri mesta i obezbedilo plasman na republički nivo takmičenja, odakle su do sada stigle tri diplome. Rezultati su pokazali da je ovo jedna od najboljih škola, ja sam siguran ne u opštini, nego u regionu. I na tome smo posebno zahvalni nastavnicima koji danonoćno su radili sa svojim učenicima, učenicima koji su također dali veliki doprinos i sa ponosom predstavljaju sve nas i ovo su sutra ljudi koji sa sigurnošću mogu da vode ne samo opštinu, nego mogu da vode i našu državu. Direktor kaže da osnovna škola Svetozar Marković trenutno broji 467 učenika i učenica. Međutim, na početku školske godine bilo je čak 36 đaka više, koji su se u poslednjih 9 meseci sa svojim roditeljima odselili u inostranstvo. To vrlo jasno ilustruje koliko je veliki odliv brodarevskog stanovništva iz rodnog kraja, pre svega zbog nezadovoljstva uslovima za život i mogućnošću zaposlenja i ostvarivanja pristojne zarade u Brodarevu.